Pregovori se vode u Dohi tokom više sedmica i bili su vrlo intenzivni proteklih dana. U vezi sa ključnim tačkama o broju talaca koje Hamas planira pustiti u zamjenu za prekid vatre koji će Izrael odobriti. Imali su više pokušaja, ali izraelska strana je ranije blokirala dogovor. Kao što znamo iz medijskih izvora, to bi uključilo puštanje 50 izraelskih žena i djece u zamjenu za prekid vatre tokom 5 dana. To je 50 od 250 talaca. Međutim, Hamas kaže da su desetine talaca već ubijene tokom izraelskih napada. 4 državljana nisu uključena u taj glavni dogovor, ali bi mogli biti uključeni u zasebne dogovore i biti pušteni kasnije. Kako smo razumjeli, 10 talaca bi bilo pušteno svaki dan tokom privremenog prekida vatre i izvješteno da Izrael voljan da da dodatni dan pauze za svaki 10 dodatnih talaca koje Hamas pusti. To također uključuje 300 kamiona pomoći, uključujući gorivo, koje bi se dostavilo tih dana. Izrael je pristao da tokom 6 sati tokom dana ne šalje dronove. I kako smo čuli, dalje će se raspravljati o prekidu vatre. Također, razmišlja se o 150 palestinskih žena i djece koji bi bili pušteni iz izraelskih zatvora. Izrael kaže da niko ko je osuđen za ubistvo neće biti pušten. I sada vidjet ćemo kasnije i listu tih imena. Tokom prekida vatre, Izrael kaže da neće dozvoliti Palestincima da se vrate svojim domovima na sjeveru Gaze. I također, Izrael kaže da će ponovo bombardovati Gazu čim prestane privremeni prekid vatre.